Sadašnja vladajuća politička vrhuška kaže da je u Srbiju konačno stiglo zlatno doba. Ekonomija je najbolja u regionu i šire, a plate i penzije nikad veće. Međutim, mlađi ljudi ne znaju da je 90. godina prošlog veka, tačnije pre tri decenije, svaki Srbin bio milijarder. Godine 1993. plate i penzije su iznosile više stotina i hiljada milijardi dinara. U to vreme je štampana novčanica sa najvećim iznosom od 500 milijardi dinara dizajnirana likom pesnika Jovana Jovanovića Zmaja. Sada se vlastodršci hvale da su plate i penzije nikad veće i u proseku iznose 60 odnosno 30 hiljada dinara. Mladi ljudi treba da saznaju kako su njihovi očevi i dedovi živjeli prvih godina po raspadu bivše Jugoslavije, kada su državom rukovodili socijalisti i radikali, odnosno današnji naprednjaci. Ne znamo da li takvo ekonomsko stanje u državi može da se povrati, ali kako je uskoro dan srpskog dinara, 12. decembar, možemo se kratko podsjetiti na deo njegove istorije. Moderan srpski dinar, ne onaj koji datira iz 1214. godine, postao je zvaničan srpski novac 12. decembra 1873. godine. U skladu sa manje ili više burnim vremenima, dinar se menjao i za vek i po pratilo ga je nekoliko uspeha i padova, kao i promjena nominalne i stvarne vrednosti. Dani juna i jula meseca 1993. godine ostaće upamćeni po katastrofalnom obezvređivanju dinara i strahovanju naroda da će nacionalna novčana valuta biti izbačena iz upotrebe i zamenjena potvrdama i bonovima. Dinar je te godine dnevno gubio 60% svoje vrednosti ili 2% na sat. Višegodišnja visoka inflacija je prešla u brzo rastuću hiperinflaciju. Zbog toga je tih godina dinar više puta bio devalviran i denominovan. A onda se 1994. godine u Srbiju vratio svetski priznat finansijski i bankarski stručnjak dr. Dragoslav Avramović, čuveni deda Avram, sa stabilizacionim finansijskim programom i uveo kurs novog dinara. Jedan dinar, jedna nemačka marka. Novčanice dinara iz tog milijarderskog doba Srbije su sada interesantne ne samo strasnim hobistima numizmatičarima, već i običnim ljudima, naročito u razvijenim evropskim zemljama, jer oni u svom životu nisu vidjeli novčanice sa tolikom vrednošću, odnosno sa tolikim brojem nula. Zato svi oni koji su sačuvali novčanice, na primjer od 500 milijardi dinara, na srpskom tržištu mogu da je prodaju za 500 dinara, a u inostranstvu za oko 50 evra.